Ekonomski fakultet u Sarajevu ove godine obilježava 65 godina od svog osnivanja. Ekonomski fakultet Univerziteta u Sarajevu jedini je fakultet u regionu osim Ljubljanskog koji posjeduje američku AACSB, europsku EPSA i AQUA austrijsku akreditaciju. To znači da su kriteriji, standardi i nivo isporučenog znanja ove visokoobrazovne institucije zasnovani na međunarodnom nivou, a to ima samo 5% univerziteta u svijetu. Naš osnovni cilj je edukacija studenata i studenti su rekao bih, u sferi interesovanja prvi prioritet, ali htio bih da istaknem da za ekonomski fakultet 2017. godina je posebna godina pošto slavimo 65 godina postojanja ekonomskog fakulteta u Sarajevu. Organizacija konferencije Ekonomijade, CEO konferencije kao i centralna svečanost samo su neke od aktivnosti koje će ova visokoobrazovna institucija realizovati u narednom periodu. Centralna svečanost će biti 14. oktobra 2017. godine u Narodnom pozorištu, ali prije toga niz aktivnosti prethodi, da tako kažem, koje smo već organizovali gdje smo krenuli u proces obilježavanja tog važnog jubileja za nas. Na konferenciji, odnosno ekonomskom forumu, koji je planiran da se održi početkom mjeseca februara, učešće će uzeti predstavnici svih nivoa vlasti. Ideja je da se otvori jedan dijalog između predstavnika vlasti, realnog sektora i akademske zajednice. Prva u tim događanjima će biti konferencija ili Bosansko-Hercegovački ekonomski forum 9. februara u Holdinu. Nadanja Ekonomskog fakulteta su da će konferencija postati tradicionalna, te smatraju kako je u sklopu njihove misije, pored edukacije studenata, važna i veza sa realnim sektorom i pomoć za stvaranje boljeg ekonomskog ambijenta.